Pozivam za svjedoka vrijeme, početak i svršetak svega, da je svaki uvijek na gubitku. Monologom Ahmeda Nurudina iz predstave rađene po romanu Meše Selimovića Milan Dudić, koji je svojevremeno igrao u postavci Derviša i smrti na novopazovačke daske u režiji Mirka Tatalovića Ćire, svečano je otvorio Ćirine pozorišne dane u Novoj Pazovi. Premotavajući film unazad, ja sam shvatio da se ovih dana navršilo 40 godina od kako je mene Ćira Tatalović pozvao da u Novoj Pazovi uskočim u jednu predstavu Banovi Strahinja na Iran Vlah Aliju. Naša saradnja je od tada neprekidna. Ovogodišnji Ćirini pozorišni dani održavaju se po osmi put u organizaciji amaterskog pozorišta koje nosi ime po ovom istaknutom dramskog pedagogu, kulturologu i teatrologu, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Pokušavamo da malo privučemo publiku novopazovačku, a s tim ujedno i neke nove članove, mada je, da kažem, zadnjih godina slab odziv, ne znam šta je razlog. I malo je zainteresovanih da uopšte uđe onaj pozorište. Opština Stara Pazova u saradnji sa Staropazovačkim centrom za kulturu, pored toga što je prepoznala ovu manifestaciju kao jednu od najznačajnijih u ovom kraju, kreće u obnovu sale u kojoj vežbaju novopazovački amateri. Ono što je urgentno, što je dogovoreno i što smo već godinama pričali o tome i sugerisali da se mora raditi, to je znači zamjena krova, plafona, vlaga, električna, znači kompletna zamjena vjerojatno električne mreže u objektu koji nije 50 godina vato menjeno. Tokom četiri večeri u okviru Ćirinih pozorišnih dana, pored domaćina koji su otvorili festival predstavom Sve o ženama, predstavljaju se i amateri iz Kostolca, Gornjeg Milanovca i Beočina.